U okviru Šidsko-kulturnog leta u sali Kulturno-obrazovnog centra održana je premijera predstave Neću da ćutim u režiji Cvetina Aničića. Tematika predstave je nasilje nad ženama, urađena sa motivima narandžaste boje koja šalje signale upozorenja. Šest glumica amaterskog pozorišta Branislav Nušić publici su prikazale da su žene svakodnevno žrtve nasilja. Ovo je u stvari nekako, više bi se reklo, dodatna repriza predstave. Mi smo uradili negde u novembru mesecu jedan performans u trajanju od 15 minuta na ovu temu, Neću da ćutim. I od toga smo sad napravili predstavu, jedno od sat vremena, koja govori o porodičnom nasilju i položaju žene u društvu. Ovo je, bavili smo se malo eksperimentalnim pozorištem, ovo je nešto kao koreo drama, malo ima teksta, više ima pokreta. U pitanju su tu i maske i samo telo glumaca. I onako, ne znam da li će se dopasti publici, jer ovo zaista sam prvi put postavio na ovakav način, a sad meni se dopada, sad nekome će se dopasti, nekom ne. Ova predstava urađena je u saradnji sa Crvenim krstom i Šida. Crveni krst Šid je deo lokalne mreže. Lokalnu mrežu opštine Šid čine lokalna samouprava i Dom zdravlja Šid i Centar za socijalni rad, kao i nevladine organizacije SOS Dečija sela, Balkanski centar za migracije, Novosadski humanitarni centar, ali i podrška Komesarijata za izbjeglice i migracije Republike Srbije. Inače je Crveni krst Šid nosilac grant projekta. Opredelili smo se za temu prevencije nasilja, tako nam se projekat i zove Nasilje u porodici. Do sad su održane informativne radionice za decu 7. i 8. razreda u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Odašecima i Vašici, a također se redovno održavaju i radionice u prihvatnim centrima za migrante u Odašecima i Principovcu. Evo i projekat traje sve do oktobra meseca. Deo projekta je ova predstava Neću da ćutim. Želili smo na jedan dramski pristup da prikažemo nasilje. Ja mislim da je do sada prema našem iskustvu, kada smo se bavili i bavimo se i dalje prevencijom trgovine ljudi, ima jedan dramski prikaz, nešto najimpresivnije što može publika da primi kao jednu dobru prevenciju. Nakon predstave na letnjoj bini, koncert su održale dve muzičke grupe Prime Time i Dead Horse.